U većini tržnih centara, buticima, ali i drugim radnjama u toku su sezonska sniženja. Mnogi im teško odoljevaju, naročito oni pravi šopingholičari. Prijedrčani sa kojima smo razgovarali kažu da prati sniženja, jer prilika je to, kažu, da kupuju po nižim cijenama i tako uštede. Pratim, bogam, pogledam na izlogu, vidim šta je povoljno, evo baš sam sad pošla u azil dole da vidim šta ima, mada već rasprodaja duže traje. Ne znam, stvari stvarno na sniženju, jer isplati se na dobri stvari. Nije mnogo jeftinije, ali jeste nešto, jer za mene je bitno koliko je da je. U prijedorskim budicima kažu da uglavnom dva puta godišnje organizuju velika sezonska sniženja. Tvrde i da je tokom sniženja veća gužva u radnjama. Sve nam se uglavnom u principu traži, mi radimo sniženje, prvo radimo recimo negdje početkom avgusta 30% i onda recimo negdje od 15. avgusta krećemo sa finalnim sniženjem. I uglavnom traži se, bukvalno što se tiče naše italijanske garderobe, gdje radimo isključivo samo sa prirodnim materijalima, traži se isključivo sve. Sniženja jesu prilika za uštedu, ali ipak treba biti oprezan, jer su vrlo često u pitanju obmane, upozoravaju iz Udruženja građana Don. Zakonom je definisano da 2/3 robe moraju biti u rasponu u ovom o kojem govorimo da je sniženje. Ovo je samo privlačenje potrošača da uđu u ovakve radnje, a da li će tu naći neki komad baš da je snižen 70%, to je zaista diskutabilno. Marićeva ističe da veću odgovornost prema potrošačima imaju trgovci u evropskim zemljama, dok su ona kod nas uglavnom prilika za trgovce da rasprodaju robu. Ipak ima i onih radnji gdje su sniženja stvarna, te za malo novca možete kupiti kvalitetan komad odjeće.